Pa mislim da će sve izgledati mnogo lošije nego što izgleda sada. Naime, u ovom momentu Srbija nalazi se na određenom putu pridruživanja Evropskoj uniji. Vezano za taj put mi imamo određeni nivo i stranih investicija koje nam obezbeđuju da živimo standardom kojim sada živimo. Tim standardom niko od nas nije zadovoljan, ali moramo biti svesni da je taj standard takav kakav je ipak i posljedica toga što dobijamo deo novca zahvaljujući tom pridruživanju Evropskoj uniji. Ukoliko prekinemo pridruživanje, mi moramo biti svesni da oko 25% onoga što sada trošimo nije ono što mi zarađujemo, tako da istog momenta možemo očekivati da u narednih godinu dana dođe do smanjenja našeg standarda na onu realnu osnovu, a to je ona osnova koliko mi realno proizvodimo u ovom momentu. Tako da samim tim normalno je da će i sposobnosti naše države da zaštiti bilo koji interes, pa i interes Kosova i Metohije, biti daleko manji jer će država biti opterećena unutrašnjim problemima, naravno štrajkovima, nezadovoljstvom, prosto nezadovoljstvom svakog pojedinačnog građana jer je nesporno da ćemo svi živjeti daleko lošije nego što živimo sada, a i ovim kako sada živimo mi realno nismo zadovoljni. U ovom momentu najmanje 560.000 ljudi u Srbiji traži posao, intenzivno traži posao, a imamo nešto ispod miliona zaposlenih. Ukoliko prekinemo naš proces pridruživanja, za očekivati je da će se taj broj povećati zbog toga što u ovom momentu mi imamo određene privilegije od strane Evropske unije, iako nismo zemlja koja je potpisala sporazum o stabilizaciji i pridruživanju. Jedna od tih privilegija je i pravo uvoza, odnosno izvoza naših proizvoda u Evropsku uniju bez ikakvih carina i opterećenja. Na tome počiva naša izvozna industrija.